Štand Crvenog krsta na Paljanskoj promenadi danas je posjetilo 95 građana. Prvi put sam da mjerim, a vidim, češće sam gledao, ali nisam svraćala, tu nemam nekih problema s tim velikih, pa tako, ali u redu je ono što se radi, mislim, vrijedno je stanovništvo da na vrijeme kontroliše i da. Ova je akcija predivna. Samo da je češće, malo češće, bilo bi dobro. I Hlisero, recimo, i takove akcije su super, super stvari. Ja sam prvi put, ali su izvrsni. Trebamo svi da se kontrolišemo, da vodimo računa o svom zdravlju, da to više naroda izađe, da se kontroliše, da, ajte tako. Je li mislite da bi trebalo biti još više ovakvih akcija? Pa trebalo bi, ali evo i ovo je super. Super, treba više, ali tako, dobro je sve. Malo imam visok pritisak, a šećer do sad nisam imala. A je li prvi put da ovako učestvujete? Pa nije. Pa nije, na ulici prvi put. A jes prvi put na ulici, jest. Kako generalno ocjenjujete rad našeg Crvenog krsta ovdje u Palama? Je li dovoljno organizuje ovakvih akcija? Pa ja mislim da je dovoljno. Dovoljno je, stvarno je ovaj Crveni krst dobro radi u Palama. Ovaj u Palama dovoljno radi, dobro je. Današnja akcija samo je jedna u nizu akcija koje se provode tokom maja u okviru obilježavanja nedjelje Crvenog krsta. Do sada nisu organizovali mjerenje šećera i pritiska u krvi, ali su se ugledali na slične primjere iz okruženja pa odlučili da Paljanima, posebno predstavnicima starije populacije, na ovaj način izađu u susret, kažu u Opštinskom odboru Crvenog krsta Pale. Gledajući kolege u Banja Luci koji to rade ovako, recimo kad je dan srca, kad je tako te neke manifestacije, ja sam danas pomoć svoje kolegice iskoristila to, ona je inače laborant, da uradimo to, da izmjerimo ljudima te osnovne neke varijante. Znate kakva je situacija, ljudi eto nisu nekad u prilici ni da odu u ljekarnu, da čekaju, mada u nekim apotekama su u prilici da izmjeruju pritisak, tako da nam se ta ideja javila, evo vidim da su ljudi jako zadovoljni. Kupovinom markica po cijeni od 50 feninga, svi koji su danas posjetili štand Crvenog krsta mogli su i sami pokazati svoju humaniju stranu i pomoći radove opštinske organizacije. Pa mi danas dijelimo letke i časopise Humanost i prodajemo markice koje su pola marke i tako sakupljamo novac i pišemo se ljude koji su izmjerili danas pritisak i šećer. U prethodnom periodu članovi Crvenog krsta su upriličili posjete paljanskim školama i porodilištu Neovita, a u subotu organizuju akciju dobrovoljnog darivanja krvi u osnovnoj školi Srbija u Palama. Koja je ovo već treća tradicionalna akcija. On inače upriliče tu akciju povodom dana škole koji je 24. maja, a obzirom da tražimo dan kad nema učenika, onda smo to već pripremili za subotu. Tako pozivam sve građane Pala koji nisu u prilici da odu u Kasindo da daju krv, da mogu doći u subotu u osnovnu školu Srbije u 10 sati. Petrovićeva je pohvalila rad mladih članova opštinskog odbora Crvenog krsta Pale, njihovo zalaganje, ali i umijeće, napominjući da su na regionalnom takmičenju u pružanju prve pomoći osvojili prvo mjesto. Očekuju dobre rezultate i na republičkom takmičenju koje se u subotu održava na Palama.